Državni sekretar u Ministarstvu sporta i omladine Marko Kešelj posjetio je prošle nedelje opštinu Šid i upoznao se sa stanjem sporta i radom sportskih klubova i postignutim rezultatima. Sa predsjednikom opštine Šid Zoranom Semenovićem i njegovim saradnicima posjetio je karate klub Šid i ženski odbojkaški klub Maks, koji trenira u osnovnoj školi Branko Radičević, a koja je nakon letošnje Oluje renovirana za ponovo korišćenje. Rekao nam je predsjednik upravnog odbora kluba Goran Puć. Ovo je neki kapitalno ulaganje bilo, renoviranje ovog poda i renoviranje krova i slačionica i tako. To je teže kroz neki godišnji budžet kluba koji nama uglavnom ode na decu, na takmičenje, na opremu, na putovanje, i onda je teško da mi kao klub i opština koja ima više objekata, ne samo sportskih, u ovaj lokalna samouprava u ovoj opštini, i onda je jedino moguće rješenje da to dobijemo preko države. I hvala im stvarno ovom prilikom da im se zahvalimo što su nam pomogli, i mislim da ćemo sada što se tiče uslova biti mirni neko vreme. Državni sekretar je tokom posete odbojkaškom klubu Maks Šid uručio i komplet sportske opreme ovim mladim devojkama.